Država će u naredna dva meseca obezbediti magnetne rezonance za 10 gradova i opština kao i drugu neophodnu opremu, a sve u cilju smanjenja lista čekanja. Pirot je među ovih 10 gradova, a u toku su pripremni radovi za postavljanje magnetne rezonance u opštoj bolnici Pirot. Želim da kažem da je to jedna borba koja je krenula još 2019. godine. Još tada je opšta bolnica Pirot bila na spisku za dobijanje magnetne rezonancije Tesla IPO, ali zbog epidemiološke situacije i prenamene sredstava, da tako kažem, morali smo da sačekamo neka bolja vremena koja su evo došla i ja se nadam da će u narednom periodu, najkasnije do sredine decembra, biti instalirana magnetna rezonanca u Pirotu i da će početi da se obavljaju prvi pregledi do kraja godine. Kadrovski, ističe Petrović, nema bojazni za rad na magnetnoj rezonanci s obzirom da u bolnici radi 7 radiologa i 19 radioloških tehničara. Ipak očekuje i novu sistematizaciju i veći broj izvršioca na ovim pozicijama. Nadam se da će Zavod za javno zdravlje, koji donosi odluke o normativima, na naš zahtev povećati normativ i da ćemo dobiti saglasnost da se broj radiologa i radioloških tehničara poveća, imajući u vidu da od ukupnog broja lekara 4 lekara su za sekundarni nivo, 2 lekara su za primarni nivo zdravstvene zaštite i 2 lekara imamo za skenere koje funkcionišu u opštoj bolnici Pirot. Analogno tome, za očekivati je da bi trebali da dobijemo povećanje normativa i za radiologe koji bi obavljali preglede na magnetnoj rezonanci, a takođe i povećanje izvršioca, odnosno povećanje normativa za radiološke tehničare. Osim Pirota, magnetnu rezonancu dobit će Niš, Kragujevac, Zvezdara, Leskovac, Šabac, Valjevo, Čačak, Užice i Kladovo. Najavljeno je da će magnetna rezonanca biti i u zdravstvenim ustanovama u Smederevu, Boru, Zaječaru i još jedna u Užicu, jer su tamo najveće liste čekanja. Vranje, Sombor, Vršac, Požarevac, Loznica, Prokuplje, Klinički centar Srbije u Beogradu i Klinički centar u Novom Sadu magnetnu rezonancu dobijaju u okviru rekonstrukcije.